ريض يا الطارش يلم عنا خط بكتابك بترحيبه لو سرابك ليلك وجنة بالدجاف الليل تسريبه. Znači 10 dana, odnosno 9 dana.
svi stvari da bi bilo i da bi uzeo nagradu onih koji obavljaju nas, da bi s njima zajedno učestvovao u tim, posebnim, trenucima. Zudnice vidite, ovaj mjesec o kome govorimo, i jedno od ovih dana počinje od ponedjeljka. Kako su nas učenjaci, šta bi čovjek trebao da čini, taj vjernik koji nije spakovao svoje kofere, nije uzeo vizu, a hoće da je pored Allaha vizu, hoće da se Allah subhanahu wa ta'ala umiri, hoće da Allah odobri, treba da počne polako da zikri tih dana, da spominje Allaha, da pojača svoj zikr, da počne postiti 9 dana, a posebno 9. dan za one koji na obrveru pačne dana refata, kaže Allah poslanik, kad su ashabi i svoji drugovi vidjeli da Allah poslanik posti taj dan. Pa mu rekoše Allah poslaniće, zbog čega postiš taj dan? Pa mu reče, očekujem da mi Allah oprosti, da mi Allah zahana da tada oprosti dvije godine, godinu ono što je prošlo i godinu naprijed za taj jedan dan. Također uzvišeni Allah zahana da tada divi se pred melekima, kolika je broj muslimana se okupio na refatu, a nije ih ništa drugo okupio osim ljubav prema uzvišenom Allahu zahana. Također čovjek treba da pojača, znači pored posta, što će posta dobiti 10 dana, 9 dana, 10 je bajan, 10 se posti, ako vjerno dobi dan odlazi i bajan kao posebno dobi jedan dan, da posti dobi 9 dana, onda da što više nafila klanja, da što više nafila sprovede, da što više namaza obavi u džematu, da što više nakon namaza sjedi i zikri. Jer Allah poslani Muhammed sallallahu alejhi ve sellem govorio bi, nema boljih dana u kojima Allah prima ibadete kao što su ovih 10 dana, pa pojačajte u njima vaš zikr. Izgovarajte što više subhanallah, Allahu ekber, alhamdulillah, la ilaha illallah i ostale vrste zikr. To nikom nije teško, a navodi se da su ashabi i drugovi Allahovog poslanika namjerno izlazili ulicama, pa bi zikrili i govorili malo glasnije da ljudi čuju Allahu ekber, Allahu ekber, la ilaha illallah, Allahu ekber, Allahu ekber, wa lillahi alhamd, da bi drugi ljudi čuju, pa i oni polako da uče i da zikre, da grad svi polako što pomoć čele, kad zuju da grad prozikri, da se čuje grada kako muslimani, kako muslimani zikri dok su u svojim kućama i dok su u automobilima i dok su na ulicama, svuke ti zgovaraju tekbir i zdrava uzvišeno Allahu subhanahu wa ta'ala. Također, da što više čovjek udjeli sadake u ovim posebnim trenucima i posebnim danima. Vi ste prošli put imali priliku da čujete kolika je vrijednost da se ubjeduje, da se pomaže, da čovjek zanijeti da pomogne da nahrani svoga brata muslimana, da mu pomogne na bilo koji način. Vidjeli ste kako smo govorili o sadaki, vidjeli ste kako smo govorili o ljudima koje je Allah subhanahu wa ta'ala iskušao i tako dalje. Također, od stvari koje su posebno, bitne, jeste da čovjek iskoristi priliku i da zakolje kurban na sam bajan i nakon što se završi na nas bajan, navodi se od Abdullah ibn Abbasa, kad je u pitanju vrijednost ovih dana, da je on slušao Allahovog poslanika, kako Allahov poslanik govori ljudima, o ljudi, nema vrednijih dana od ovih koji će vam sada nastupiti, pa ih iskoristite. Nema bolje djela da koje čovjek učini, nego djela u ovim danima koji dolaze. Pa jedna slava reče Allah poslaniče, a šta misliš o džihadu? Odnosno, da li je bolji džihad ili ta djela koja čini u ovim 9 dana? Pa reče Allah poslanik, ni džihad nije rad.
naravno dozvati htjeli nam čivati rad, osim da čovjek izađe, da pokupi sav svoj metak i izađe da se bori na Allahovom putu, pa onda da se ne vrati ni on ni njegov metak. Znači da sve što ima potroši na Allahovom putu i da na kraju i on pogine radi Allah, jedino to možeš da kažeš da je to bolje nego ova djela koja se čine bodi 9 dana. Zato čovjek treba, iako nije u mogućnosti dobro imati, da učestvuje zajedno sa muslimanima, da učestvuje zajedno sa Allahom subhanahu wa ta'ala robovima, pa i da on ima tu nagradu, ima dio nagrade koja je obećana hadžijama. Učenjaci prvih generacija, pravi dobri muslimani, pa je šta su radili, čak bi prekidali svoje dersove u tim danima, dersove koje su držali drugim ljudima, pa bi govorili, nemam vremena u ovim trenucima tebe da učim, hoću ja da zikrim Allahu subhanahu wa ta'ala. Hoću ja samo me sebi da pomognem da što više zaradim dobrih djela. Pa bi govorili, i dersove ćemo ovih 10 dana da prekinemo i neka se svako pozabavi sobom. Neka svako uči, zikri, proučava Kur'an sam za sebe, da bi što više nakupio se vapa u ovim kojim trenucima. Kako su učenjaci, imam nebrije na prvom mjestu, zbog čega je uzvišeni Allah baš posebno odabrao ove dane. Kažu, nema jednog trenutka da se više ibadeta na jednom mjestu nađe, kao što su ovi dani o kojima govorimo. Puno ibadeta odjednom se čini, pa tuča ulazi kao što idete po, ulazi u hač, ulazi u kurban, ulazi u sadaka, za namaz ne govorimo, namaz mora stalno i u tim danima i van tih dana, da ovo su dani gdje se puno ibadeta odjednom čini, a to su ti trenuci koji su najdraži uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala. Zato molim Allah da pomogne nama, da pomogne svim muslimanima širom svijeta, onima koji su spakovali svoje kofere, da im Allah omogući da obave hač, da im primi hač, da se vrate čisti svojim kućama, kao što im je to i obećao Allah poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Onima koji još ove godine nisu odlučili da obave hač, molim Allah da im da nagradu koju im obećao, ako ispune ovo što smo spomenuli. يا لم عنا خط بكتابك بترحيبك لو سرابك ليلك وجنة بتجاف الليل تسريبك.